jednoj rečenici, u jednoj rečenici direktno obraćanje vašim potencijalnim biračima. Hoćete vi glasati? Izvolite. Hoćete vi glasati? Svakako. E to je ono, nemojte nasjesti građane. Građane na ono, neću glasati, svi su isti, niko ne valja. Jer to u stvari kampanja vladajućih ovih nemoralnih stranaka, da vi ne izađete na izbore. Oni imaju, evo kažu, 25.000 ljudi je vezano za stranke kroz radna mjesta u institucijama. To je 100.000 kroz kućnika, kažemo, onaj broj građana. Prijatelji, komšije, pola miliona njih želi da vi koji ste nezadovoljni, bespravni, bez plata, penzija, razmišljate šta ćete sutra, ne izađete, da budete moderni, da kažete neću na izbore, jer ako ne suprotstavite svoj glas ovoj biračkoj mašini, vi ste glasali za njih sljedeći kod kuća. Zato izaći na izbore, glasajte protiv nemoralne politike, nemoralne vladajuće stranaka i uvijek, naravno, kad već izađete na izbore, obzirom da mi nemamo konkurenciju, valja vam jedino glasati za BOS. Hvala. Vidite, gospodin Mirne Sajanović, BOS, Bosanska stranka.